نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد. Došli smo do poglavlja umre. Umra u jezičkom, lingvističkom značenju označava posjetu. A u šerijatskom umra je posjeta Kabi s ciljem tavafa i saija kao ibadet stvoritelju tebareke ve teala. Kada je u pitanju propis umre, islamski učenjaci se razilaze. Jedni kažu, razilaze se po pitanju onoga ili kome je obavezan hadž. Pa jedni kažu da je umra vađib. Jedan put u životu. I to je stav imama Šafije, da je njegov novi mezheb, novo mišljenje u njegovom mezhebu. I to je stav imama Ahmeda po jednom rivajetu i zastupaju ga Omar ibn Abbas, Zaid ibn Sabit, ibn Omar i skupina učenjaka iz prvih generacija. Tako se pripisuje, znači, ovima sahabima. I to dokazuju riječima Allaha tebarake wa ta'ala wa etimmun hađe pola umrete lillah. I radi Allaha upotpunite hađ i umru, pa je došlo su, znači, hač i umra u jednom kontekstu spomenuti i naredba da se upotpune, a obavljanje hađa je obavezno, bez razilaženja među islamskim učenjacima. Drugi dokaz ovih učenjaka jeste hadis, koga bilježi imam Ahmed i Ibnu Mađe i kaže šejh Albani za njega da je vjerodostojan. Od Ajše radijallahu ta'ala anha da je upitala poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže: Allahu poslaniče, jesmo li mi duže da se borimo na Allahovom putu? Kaže: jeste, vi ste dužni da se borite na Allahovom putu, a džihadom u kome nema borbe, a to je hadž i umra. Pa ovdje se kaže hel alen nisa, da li su žene obavezne džihadom? Obavezne, pa ukazuje, znači, da je obavljanje umre i hadža, znači, obavezno. Isto tako, hadis Esubeja ibn Mabeda, kada je rekao Omeru radijallahu ta'ala anhu, kaže: o vladaru pravovjednih, ja nalazim u Allahovoj knjizi da su umra i hađ obavezne. Hoću li nijetiti jedno i drugo? Pa je rekao Omer: tako ćeš biti na uputi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako bilježi imam Nesai, Ebu Daud ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I ovi učenjaci kažu, džumhur, znači uleme, džumhur uleme kažu da je, ne učenjaci koji kažu da je obavezno, nego džumhur uleme kaže da je umra, da je to mali hač. Pa to s te strane, znači, poiste vječuju. Kaže druga skupina učenjaka da je obavljanje umre sunnet, da to nije vađib. I to je stav Ebu Hanife, i to je stav Malika, i to je staro mišljenje imama Šafije. I zastupa ga Ibn Mesud i odabrao ga je šejhul Islam Ibn Tejmije. Njihov dokaz je hadis
koga bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitan je, kako kaže Džabir, o umri, pa je rekao, ili obavezna, pa je rekao, nije, a ako obavite umru, to je bolje. Pa je hadis, znači, ja sam napomenuo da umra nije šta obaveza, nego da je bolje ako se učini. I imamo predaju Talhe radijallahu ta'ala da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bilježi Ibn Mađe, da je rekao el hađu džihad, hađ je džihad, vol umra to tatawa, a umra je dobrovoljna. Pa su ova dva hadisa, znači, najjasniji argumenti učenjacima koji kažu da je umra šta? Da je umra sunnet, da nije vađu. No, međutim, jedan i drugi hadis imaju mahanu lancu prenosilaca, pa su neispravni. Isto tako kaže ova ulema da su hađ i umra dva ibadeta od jedne vrste. Pa kada se obavi veći ibadet, spada šta? Manji. Kao gusul i abdest. Kad uzmeš gusul, imaš šta? I abdest i više od toga. Pa kažu, to su, znači, dva ibadeta od iste vrste. I kažu isto tako, u umri, sve što se čini na umri, to se čini na hađu. Znači, iste su radnje. A hađ je obavezan jedan put u životu, što ukazuje da umra nije šta? Nije obavezna. Jer su djela ista, a hađ je obavezan jedan put u životu. Pa koga obavi, znači ispale bi se njega ta djela. Allahu alem da hadisi kojima su dokazivali ovi učenjaci da umra nije obavezna, da su slabi. Nisu vjerodostojni, znači hadis i Džabira, hadis također Talhe, da je slab. To s jedne strane, a s druge strane argumenti kojima dokazuje imam Šafija, imam Ahmed u jednom rivajetu, nisu jasni o obavezi. Pojetimu l-hađe vol umrate lillah i upotpunite hađi umra radi Allaha. Ovo je naredba da se upotpuni onome ko šta počne sa njima. Moraš upotpuniti, ne smiješ prekidati. A da li trebaš u osnovi da počneš, tu nema naredbe šta u ome ajetu. Ima li naredba? Nema, nego je upotpunite. Znači, ako si počeo, upotpuni. Dobro, imali drugi, imali nešto drugo što nam naređuje hađ? Ima. Reče Allah te barake o teala, volillahi ala nasi hiđul bejti meni stata ilaihi sabila. A ljudi su obavezni radi Allaha hađ obavljati koje u mogućnosti. Koje? Pa to je posebna naredba za šta? Za hađ. Ali za umru nema te naredbe, nego ima naredba da se upotpuni nakon što se šta? Počne. Pa nisu argumenti isto tako ove uleme potpuno jasni. Pa je stvar između vaganja dokaza, iako nema sumnje da je preče i bolje i ispravnije, znači obaviti umru. To bez imalo sumnje, naravno što postoji mogućnost, znači velika, da umra isto tako bude u propisu vađiva. Jer ko obavi umru, on je obavio ono što treba obaviti po konsensusu uleme. Znači, ko je obavio, a ko ne obavi, takav bi mogao, znači, po sebe izazvati nevolju. Odlike umre. Umra je jedan od najboljih i najvrijednijih ibadeta, ako stvoritelja tabarake o teala. I radi umre, uzvišeni Allah briše čovjeku grijehe i piše mu dobra djela i povećava mu stepene. Kako je došlo u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, i od umre do umre iskupina onome što je između toga. Znači, što čovjek čini između dvije umre, bivaju one kao od Ramazana do Ramazana. Tako je, iskupina onoga onome što je između toga. Od džume do džume, onome što je između toga. Pa to ukazuje, znači, na odliku ovoga ibadeta. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i Nesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, slijedite ili popratite hađ umrom i umru hađom, znači kontinuirano da se to čini, jer kaže, oni brišu siromaštvo i grijehe kao što kovački mjehur briše primjese u srebru i zlatu. Znači, briše siromaštvo. Pa ko obavlja hađ i umru, došao je jednom hadisu koga od Džabira, mislim da je hadis, spominje ga imam Dimjati u svome dijelu Metčeru Rabeh. Mogao bi imati dobar lanac prenosilaca ili tu negdje. Da je poslanik sallallahu rekao, ma emare hađun kat, nikada neće hađija osiromašiti.
Tako ima jedna predaja koja se prenosi, ovaj, no međutim, možda bi mogla u njenom lancu prenosa biti slabost čak. Mogla bi u njenom lancu i tako se nešto prenosi od tabijina da su govorili. I obavio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, umru sa svojim ashabima i obavljali su ashabi nakon njega, ali sallallahu alejhi ve sellem umru. Vrijeme umre. Dozvoljeno je obaviti umru bilo koje doba godine. Kada god čovjek želi da to obavi, dozvoljeno je kod džumhura islamskih učenjaka, jedino što smatraju da je umra u Ramazanu bolja od umre mimo Ramazana. Jer je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, umra u Ramazanu je ista kao hadž sa mnom. Znači, ko obavi umru Ramazanu, kao da je obavio hadž sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je shodno nagradi, što ne znači da kada bi obavio umru Ramazanu, da time pada obaveza hadža, ne nikako obaveza, znači ostaje dok se ne obavi. Dozvoljeno je čovjeku također da obavi umru prije hadža. Ko nije obavio hadž, da ode prije toga na umru, pa da opet čeka da sakupi pare za hadž, nema smetnje nikakve u tome. Ikrim ibn Khalid kaže, pitao sam ibn Omara o obavljanju umre prije hađa, pa je rekao, nema u tome smetnje. Potom je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obavio umru prije hađa. Obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko umri? 4 umri. Sve su bile prije čega? Prije hađa. Obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem 4 umre. Sve su bile prije hađa. Je li šerijatski legitimno ponavljanje umre više puta? Ovo pitanje možemo gledati sa dva aspekta. Prvo aspekt da je to ponavljanje umre u toku jedne godine sa više putovanja. Znači svaki put kada ideš, kreneš iz Istanbula za Meku, jel u redu? Živiš u Istanbulu, ideš u Meku, obaviš umru i vratiš se u Istanbul. I nakon 2 mjeseca opet ideš, i nakon 3 mjeseca opet, i nakon 4 mjeseca opet ideš, znači od svoje kuće do Meke. Ovdje se ulema razilazi na dva mišljenja. Imamo prvo mišljenje da je to mekruh. I to je mišljenje Hasan al-Basrija, Ibn Sirina i Nehaja i imama Malika i to je odobro šejhul Islam Ibn Tejmije. Ovi učenjaci kažu da je putovati više puta u jednoj godini na umru mekruh. U jednoj godini na umru mekruh. I njima je dokaz to što poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi nisu obavljali umru više puta, znači u jednoj godini. A kažu, umra je mali hađ, a hađ je propisan šta? Jedan put godišnji. Pa ni umra nije više od toga. Mi govorimo o hađu jedan put u godini. Znači, govorimo o umri jedan put, pa je hađ propisan jedan put u godini da se može obaviti, ali tako? Ne može se više puta obaviti. To mi je cilj, nije mi cilj da govorimo o, znači, hađ je propisan jedan put da se može obaviti u godinu. Pa isto tako onda i umra, budući da umra šta mali? Hađ. A to da je u životu jedan put propisan, svakako. Drugo mišljenje je da je to džaiz, da je mustahab, znači da se više puta, i to je stav džumhura, da se više puta obavi umra u jednoj godini. I tako kaže isto Ata i Tausi, kaže Ikrime i Šafija i Imam Ahmed, i prenosi se od ashaba. I navodi se da Ajša obavila jednu umru, dvije umre u jednom mjesecu. Spomenut ćemo to. Isto tako dokazuju to hadisom između od umre do umre briše se ono što je između njih. I navodi Ajša od Jelotana da je poslanik sa svema obavio umru u Zulqadetu i umru u Ševalu. Iako Šejh Osam ibn Kajim kaže u svome djelu Tehzibu Sunen da poslanik Osam nikad nije obavio umru Ševal. Kažu to je greška od ravija. Allahu alem, ovdje se znači ulema razilazi, ali postoji znači mogućnost da je mišljenje džumhura ovdje jače. Mišljenje džumhura jače da umra ibadet, nema smetnje da čovjek odlazi, znači ako ima mogućnost, naročito ako je to čovjeku potrebno. Čovjek ponekad napuni se grijeha ili tako, grijeha, koliko udisaja, izdisaja svaki dan i onda nakon toga dobro dođe jedna umra ili za osvježenje čovjeku, pa ga to jedno vrijeme drži, pa ponovo kada osti da je iman pao, da ponovo ode na umru, sve je to hajr i bereket.
A što se tiče Ajše radijallahu ta'ala anha, ona je obavila, ona je zanijetila umru i hač, potom je dobila ciklus. Pa nije mogla obaviti, pa je onda naredio poslanik sa osvijem da spoji šta? Da čini, da bude ovaj kar, da bude mukarina, jel, da bude, da obavi kar. Pa je nakon toga njoj bilo teško da se njene ovaj, da žene se druge poslanika sa vrate sa hađom i umrom odvojeno, a ona se vrati spojeno, pa je onda traži od poslanika sa osvijem da još jedan put iziđe, da još jedan put iziđe, znači, pa je izišla s svojim bratom Abdurrahmanom, pa je obavila još jednu umru od Tenaima, jedno mjesta gdje je izišla van Harema, van Harema, to mjesto je van Harema, pa je tu sad napravljena džamija koja zove džamija Ajše, ili poznata kao mjesto Tenaim, ili po tom mjestu u kome se nalazi velika jedna džamija, gdje ljudi idu i gdje obavljaju umru. Ovdje imamo pitanje, znači kada čovjek odlazi na umru, šta? Sa više putovanja. Svaki put kada ide novo putovanje. Zašto kažem novo putovanje? Zato što ima druga mogućnost, a to je da dođeš u Meku i da obaviš hađ i umru, na primjer, jel? I obaviš umru. I nakon toga iziješ do Tenaima i kod Mesdžida Ajše obuče, u Mesdžidu Ajše obučeš i hrame, zanijetiš umru i ponovo dolaziš. I tako ideš od Mesdžida do ne znam koliko ima, 10 kilometara ili steče o tome ili više ili manje, i obavljaju se onda po 5, 6, 7 umri. Ja sam bio jedne prilike, jedan naš profesor, arapski jezik nam je predavao, on je obavio 7 umri u jedan put. To nije legitimno. Legitimno je da čovjek obavi jednu umru, da jedno putovanje bude sa jednom umrom. A ko bude u propisu Ajše, onda nema smetnje šta da obavi, kao što ona obavila. Tako bi, na takav način uskladili sve argumente. No, međutim, da muškarci odlaze na Tenaim, pa da se vraćaju, pa odlaze, pa se vraćaju, nisu oni dobili mjesečnicu, je li tako? Ajša radijallahu ta'ala izlazla je radi pravdanja. Ruknovi umre. Ruknovi umre su i hrami. Ko će mi kazati što znači i hrami? A? Ko će mi kazati? Ko će mi kazati šta znači ihrami? Zna li neko? Reci. Znači, ihrami ne znači samo oblačenje ihrama, već znači nijet za obavljanje određenog ovog ibadeta. Odgovorili su tvoji pretvornici ispravno, ali ja tražim da se ruka digne. Znači da ne bi svi u glas govorili, nego da znači neko ko zna da digne ruku i da odgovori. Ihram je znači šta? Nijet. To je ihram. Ihram je znači nijet, a nije oblačenje samo bijelog platna. Drugi šart je, ili prosto nije šart, nego rukn, je tavaf. Tavaf. O tome smo govorili, nećemo to ponavljati više, na toga što smo to spominjali. I treće je sa'i. To su tri rukna, znači, umre. Vađibi umre su ihram od mikata. Ko će mi kazati što ovo znači? Malo neko. Sad smo kazali da je ihram rukn, a sad kažemo ihram od mikata. Malo neko drugi? Hajde. Da se obuče ihram na mikatu. Bravo, da se stavlja šta? Ne govorimo o nijetu. Ne govorimo o stavljanju bijelog platna na hađiju ili na čovjek koji je obavljao umru. Pa ne govorimo o nijetu, ne govorimo o dva bijela plata, znači da se to stavi na ihram. A donošenje nijeta je rukn, bez koga nikako znači ne može vrijediti. Jer ako bi čovjek ostavio ovo, prešao preko mikata i ne bi obukao ihrame, trebao bi se vratiti nazad šta? Pa da ih ponovo znači obuče tu, ima bi mu Hanife uslovio čak da se mora vratiti telbijom. U protivnom mora se iskupiti, jer je, znači, ostavio vađu. Čovjek koji dolazi i stanuje van mikata, može biti čovjek u tri hala. Ili da je van mikata, ili da je unutar mikata, a prije Meke, ili da je u Meki. Pa čovjek koji je van mikata, kada iđe na mikat, nijeti. Čovjek koji je unutar mikata,
odakle nijeti? Unutar je mikata, odakle će nijeti? Molim? Od svog mjesta boravka, gdje se nalazi? Gdje se nalazi? Tu gdje se nalazi, tu će nijeti. I čovjek koji u Mekki izići će u Hil, izići će na mjesto ono što nije harem. Do Tenaima, recimo, ili mjesta drugog koje je označeno šta ne pripada haremu i odatle će, znači, nijetiti ovdje. To je prvi vađib da se obuče a ihram prije mikata ili na mikatu. Ili na mikatu. I drugi je šta? Ko zna? Šta nam je ostalo? Ihramske zabrane. Ne, govorimo o vađibima. To je zabrane, to je nešto drugo. Hoćemo se brijati? Brijanje čega? Glave. Brijanje kose, znači. Ili kraćenje. Jedno od dvoje. I govorili smo o tome i nećemo, znači, ponovo ponavljati. To su vađibi. Znači, imamo tri rukna. Nijet, tavaf i saji. Imamo dva vađiva, to je da se obuku i hrami na mikatu i da se skrati kosa ili obrije nakon obavljenog saja. U redu. Znači, umra je jednostavna i nema puno posla. Kada dođe se u Meku, jel, za dva sahata, umra se lahko može obaviti. Medina poslanika, sa osam vrijednosti Medine, kazat ćemo nešto o samoj Medini i onome što se veže za njih, zato što govorimo o, jeli, o hađu, a posjeta Medine je pohvalna kada čovjek obavlja hađ. Postoje brojna djela koja govore o odlikama Medine, ma čak doktorska disertacija ima možda 700-800 stranica, sva je odlikama Medine. Znači, autor je sakupio u njoj mislim oko 300 hadisa, ali preko toga koji govore o odlikama Medine, mnogi su daif, drugi su vjerodostojni. I to je jedno jako vrijedno i lijepo djelo koje je pohvalio hadis Ibn Muhsin al-Abbad. I vjerujem da je dobar dio taj hadisa malo poznat. Kako došlo u hadisu koga bilježi Muslim u svome sahihu, od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Medina je kao kovački mjehur, tjera nečist iz sebe. Neće nastupiti sudnji dan, a da Medina ne otjera iz Medine ne iziđu najgora stvorenja, kao što kovački mjehur čisti primjese željeza. Što se tiče mesčida samog poslanikove same džamije, to je džamija za koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji ga bilježe Buhari i Muslim od Ebu Hurajre: nije dozvoljeno upregnuti sedlo, odsedlati jahalicu i putovati prema nekoj džamiji osim prema tri. Džamija u Mekki, džamija u Medini i džamija u Kudsu. Znači, čovjeku je zabranjeno da ide iz Sarajeva u Zenicu da klanja u džamiji i da se vrati. To mu je šerijatski zabranjeno, haram. Ne smije, znači, otići na to mjesto, zato što džamija u Zenici nije vrednija od džamije u Sarajevu. Niti je džamija u Istanbulu vrednija ovdje, niti je džamija u Medini bilo koja, osim poslanikove džamije, vrednija od džamije u Bosni i Hercegovini. Namaz je isti, nikakve razlike nema. A ovi mesečadi imaju posebnu vrijednost. I došlo je od Abdullaha ibn Zejda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako bilježe Buhari i Muslim: ono što je između moje kuće i moga minbara, to je jedna od dženetskih bašta. Ma bejne bejti o minberi, između moje kuće i minbara. A ne kao što neki kazuju između moga kabura i minbara. To je baltir. A kabur poslanika je gdje? U njegovoj kući. Što smo rekli da je ovo drugo batal? Ispravno je kazati, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što između moje kuće i minbera je jedna od dženetskih bašta. A batil je kazati ono što je između moga kabura
i mimbara je jedna od dženevskih bašta. Gdje je razlika? Ko zna? Bojice, hajde reci. Hadis glasi da je u njegove kuće, a ne od njegovog kraja. To svakako. Ja hoću pojašnjenje, reci. To što nije znao, poslanik sam sebe, gdje će preseliti? Bravo. Kada bi kazali da je od poslanikove sa osnovne kuće, onda bismo time olegitimili to što je poslanik sam ukupan gdje i što je džamija obuhvatila u redu. I da je poslanik sam tražio da bude, iako poslanik sa osnovne, od poslanice ukupao i tamo gdje presele. No međutim, nije nikada rekao između moga kabura. Jer nije oma tedri nefsun bi eji erdin temut. Nijedna duša ne zna gdje će preseliti. I zato kad se čovjek zakupi mjesto ovdje i čuva ga 40 godina pored žene, ne zna živi bio gdje ćeš preseliti. A kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, iza arada Allahu kabda abdin bi ardin dja'ale lehu fiha hađe. Kada Allah hoće da robu uzme dušu u jedno mjesto, on mu učini potrebu toj zemlji. Hoće Allah da tu uzme dušu u Americi. I tamo tetka zove dođi. Ma ne mogu tetka, moraš doći. I ti tamo i melek smrt te čeka. Da tako? Pa nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao između moga kabura, nego kaže između moje kuće. Pa je to što je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem kabur sada u džami, je li to ispravno ili neispravno? Neispravno. Pa neispravno, naravno da neispravno. Nije neispravno što mi kažemo, nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to zabranio i to rekao. No, međutim, ljudi koji su proširivali mesdžid u to vrijeme, nije bilo ashaba u Medini, pa su nakon toga obuhvatili kabur džamiju. Pa je to ostalo do današnjih dana, a nije to poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio. Što se tiče edeba ili etike pri zijaretu, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem džamija znači ima posebnu odliku. Kao i džamija u Mekki i u Kudsu. No međutim, ove džamije nemaju posebnu nekakvu etiku, da kažemo striktno, koje se čovjek mora držati ili kada posjećuje ove džamije. Ljudi misle da ima i pri tome rade određene stvari, a to ne bi činili da nema kabura poslanika sa osvijem u toj džamiji. Ne bi tako činili. Nego je kabur taj koji čini, znači da ljudi tu čine prijestupe, znači i širk koji se tu može vidjeti pored kabura, ne može se vidjeti nigdje drugo. Kakav ljudi znači čine. Od upućivanja do ova poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i slični stvari, što je šerijatski, znači, najstrožije zabranjeno. Pa musliman mora biti, znači, mora voljeti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ne emocijama, nego ga voli šerijatskom ljubavlju. I velika je razlika kada voliš osobu šerijatskom ljubavlju i kada je voliš emocijama. Voliš je dok ima emocija, dok nema emocija, više i ne voliš, je li tako? No međutim, kada voliš šerijatskom ljubavlju, onda je to nešto drugo. Onda ta ljubav, znači, ostaje i ona je vezana, znači, za vjeru čovjeka. Ili kada bi nestala ljubav prema poslaniku, sa osvrame, nestalo bi vjere. Kada čovjek ulazi u džamiju, ući će desnom nogom. Poslaniku, sa osvrame, u džamiju ulazi desnom nogom. I kazat će, Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, jeli? Allahum iftah lije boba rahmetike. Ili, a'udhu billahi l'azim, u biođihi il-karim, u sultani il-kadim, mine šeitana rođe. Proći će dovu koju uči u bilo kojoj drugoj džami. Bez ikakve, znači, razlike. Klanjaće dva rekiata te jedul mesečida, potom sjesti. Mora se dobro čuvati okretanja prema kaburu. U svojim dovama ili u namazu se okreće prema kaburu. Nema okretanja prema kaburu, nego se okreće prema kibli, kako jeste kibla. Može otići do kabura i posalamiti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i proučiti dovu koja se uči kada se dođe do kabura, jeli? A selamun alejkum, dijare kao minu mu'minine, entum bina sabikuna, nahnu bikum lahikuna, inša Allah. I
ili druge doba koja se uči ne smeta, no međutim ne smije tu ruka na prsa i obarati glavu. A? Ili da tu pokazuje nekakvu poniznost koja se pokazuje pred stvoriteljem te barake. Jest, čovjek kada dođe u džavidinu, ne treba dizati svoj glas, naravno u džami ne treba dizati glas iz poštovanja prema poslaniku, jer je njegovo poštivanje živa, tako i mrtva. I Omer radijallahu anhu branio da se to čini i čuo dvojicu ljudi, pa je htio udarati, ali su bili stranci, pa ih je pustio. No, međutim, ne treba poniznost pred kaburom poslanikovim kao poniznost pred Allahom te barake o ta'ala. Kažu, vi vehabije ne volite poslanika. Dok tako radite, ne volite, vi da volite pegambara, vi biste kazali da se može otići poslije njegovog kabur. Ne kažemo, ne može. Ne smije čovjek ići posjećivati kabur, nego ide posjećivati džamiju, a kabur posjeti usput. Tako nas je poučio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Tako. Kada je jedan rekao, kaže, ja sam usnio, kaže, u snu poslanika, da je rekao, sutra se mora postiti, bio je dan su, ono, ljudi su sumnjali, je mu šek, je mu reza, sjećate kad smo govorili o Ramazanu, je mu šek, kaže, ja sam usnio da mi je poslanik rekao da sutra se mora postiti. Kaže mu drugi, nama je poslanik na javi rekao da ne smijemo postiti. Ti si usnio, a nama je rekao na javi da ne smijemo. A s tovi nikada nisi bil dokaz u šarijetu. Tako da mi ne govorimo ovo što govorimo zato što nego poslanika volimo ne emotivnom ljubavom, nekakvom. Tu je razlika. Emocijama, kad ga voliš, napravit ćeš 1000 prestupa zato što te emocije tako tjeruju da bi ti pokazao nekako poštovanje prema njemu. Jel u redu? Pa emocijama ćeš mu učiniti seđdu i ruku mu učiniti. Jel tako? Nakloniti se toliko da ruku mu učiniš. A to nećeš nikada učiniti kada to činiš šerijatski. Jer šerijatska ljubav se razlikuje od emotivne. I tako će isto poselamiti Ebu Bekra i Omara radijallahu ta'ala anhum. Kazali smo nije da deba da diže glas u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve selleme i neka gleda čovjek da kada dođe u džamiju da bude što bliže, znači prvom safu. Ljudi ulaze i odmah se tu safaju gdje jesu. A kada prođeš po džamiju i malo prođeš napolje, vidjet ćete prazni za ovoliko koliko 5-6 ovih džamija na praznog prostora. Desetine safa mogu stati, a ljudi se na kraju safaju kako ulaze, tako staje da je bliže vrata, što prije poselami da može napolje što prije. Ne treba ići znači prije jer su safovi vredniji što su bliži prvom safu. Isto tako ne treba čovjek da bude nužno i da bude brižan da klanja u revudi. Znate šta je revuda? Ona je poseban, znači taj revuda što smo govorili da je to dio šta? Džennetski. Što je između poslanikovog kabura i između poslanikove kuće i čega? I mimber. To je jedna od dženeckih šta? Bašća. Tu ljudi, to ima poseban tepih, posebne boje. I tu ljudi, kada dođete, tu vam je znači veća gužva, to vam je velike gužva kao crnog kamena. Svako tu deli da klanja. A ni jednog hadisa nema o posebnoj odlike namaza na tom mjestu. Nema hadisa koji govori o posebnoj odlici znači da se klanja namaz na tom mjestu. No međutim, pored toga ljudi, što je džehli tjera. Džehl ga tjera tamo da stoji 3 sahata i da dođe na to mjesto da klanja, a da sušao na bilo koje drugo mjesto u džami i klanja nikakva. Jeste jedno dženecki bačano, međutim, to dokaz da je bolji namaz na tom mjestu? Nema dokaza. Nema dokaza. Tako da je, ako možeš tu, ako budeš prolazio da klanjaš, slobodno klanjaj, no međutim da se trudiš i da tu gubiš znači vrijeme i da druge guraš i da izitiš muslimane, to je neispravno. Isto tako nije od sunneta da se čeka da se klanja 40 namaza u Mekki, u Medini oprosti. Što rade recimo naše hadžije i druge. 8 dana mora tamo boraviti, 40 vakata mora klanjati tamo, jer je došlo u hadisu, jel, ko bude klanjati 40 vakata, da će mu biti upisana da je čist od vatre džehennemske i od azaba ili od nifaka. Uđite, taj hadis daif, bilježi ga Mahmed u svom posljedu, je daif. Ma 2 mahne u svome lancu prenosilaca. I pored toga ljudi dođu i mora boravi 40 dana, ako ne boravi 40 dana, eto drugi belaje je problem. 40 namaza, 8 dana je. Isto tako nije sunnet, čovjek prolazi stalno pored kabura. Samo malo na kaboru, popet u krug, popet u krug. Ne,
prođeš džamiju, klanjaš, prođeš pod kabura poslanika sa poselama i nastavljaš dalje. Nema zaustavljanja, nema stajanja, nema okretanja, nema da čovjek pokušava da nešto kaže. To sve emocije. To sve emocije koje ljude mogu na kraju odvesti da se ispovijeda poslaniku sa poselama i da traži od njega nekako rješenje, onda da mu sun dođe mu šeitan i priča mu i on misli da mu to govori poslanik. I onda radi po tome i tako se tako skrene se pravog puta. Isto tako ljudi neki izlaze iz džamije unazad. Unazad ide iz džamije, izlazi. Je živ bio izađi kako je ulazio poslanik, sam znam i kako je izlazio. I kako dunjaluk ulazi napred, a izlazi... Ha. Ja sam jedne prilike bio u jednoj džamiji, čovjek klanja. On je od jedne skupine ljudi koji... Oni vole islam i ljudi su vjernici, vole sunnete, ali ne paze na znanje. Za nje je kod nešto na margin, to ne paze. I on je klanjao i vidio je čovjeka da klanja iza njega. Jel u redu? On je u prvom safu. Čovjek klanja iza njega. Ja sam pored, u drugom safu sam bio. I on sada da bi pokazao svoje poštovanje prema tom čovjeku, on se okrene. Prema njemu da ne bi ovaj bio da mu je leđa okrenuo. Jer je bio u safu su ljudi okretali leđa Ebu Bekru i Omaru. Jel u redu? I nema u safu, je takav je, to je priroda. Namaz je takav. Poslanik je sa osam klanio svim poslanicima u Bejtul Maktisu. Kako su on trebali da klanio namaz? Jedni prema drugima. Da ne bilo se okrenuti leđa. Namaz je takav. U safu poslanik sa se okrene leđa Ebu Bekru okrene Muaz okrene Enesu i tako dalje. Ali kada čovjeku emocije dođu i kada emocijama sudi, onda pobrka sve o svojoj vjeri. Neko znači, izlazi se iz džamije kako se izlazi iz bilo koje druge džamije. Mesečju do Kuba. Ko dođe u Medinu, lepo je da posjeti mesečju do Kuba i da ode tu klanjati, jer je poslanik, sallallahu alaihi sallam, odlazio subotom na to mjesto i klanjao dva rekiata. I rekao je, ko se očisti u svojoj kući, krene pod abdestom i potom dođe u mesečju do Kuba i klanja kao da je obavio umru, ma nagradu umre. Tako da je lijepo čovjeku da ode i da to posjeti. No međutim, mnogi ljudi griješe, pa odu usred dana, pa mu prođe i podne i kindija u poslaniku sa osama džami, da bi klanjao ovamo, da bi imao nagradu, znači umre. To je pogrešno. Odi ujutro i obavi to i vrati se nazad na namaz, tako da ne gubiš namaz u poslaniku i sallallahu alaihi sallam džami. Bekija i Uhud, govorimo sada znači, o nekim tim mjestima koja su vezane za Medinu. Bekija je poznato mezarje. Tu je ukopano jako mnogo ashaba i do dan danas ljudi se tu ukopavaju. Jako puno, znači, islamski učenjaka je tu ukopano. I to je kabur, znači, kao bilo koji drugi kabur. Za njega vrijede isti propisi. Nema, znači, nikakve razlike. Što se tiče Uhuda, to je brdo za koje je poslanik sam rekao Uhudun džebelun juhibbuna unuhib. Uhud je brdo koga mi volimo i koje nas voli. Tu je poginulo ispod Uhuda, znači oko 70 i nešto šehida na toj bitci koja se desila, znači na tom mjestu. Pa može se doći tu i nazvati selam, proći pored toga da se vidi gdje je bitka bila. Nema smetnje da, jer čovjek da vidi kako je, znači, gdje su došle mušici, gdje se stacionirali, ali s druge strane gdje su bili muslimani, pa kako su prišli, gdje je poslanik sam se postavio strelce, gdje se odvijala bitka, kako je to Khalid ibn Walid prišao, da vidi, znači, može, kada to slikovito, kada mu neko objašnjava, puno se bolje može razumjeti bitka na Bedru, nego, znači, bitka na Uhudu, nego što se može razumjeti, znači, kada je samo ovako, jeli, priča bez te, jeli, da kažemo, praktične demonstracije, ako tako možemo kazati, jeli. Tako da je da nema smetnje otići, znači, da se vidi gdje se to desilo. No, međutim, ne smije tu čovjek potirati. Ništa. Nema potiranja nikakvi. Po kamenju. Neće penjati se na ono brdo gdje su bili strelci da bi tu klanjao dva rekiata. Nema tu namaza nikakvog. Može se popjeti na brdo da vidi gdje je bilo. Tu se nečešće ljudi popnu i tu se objasni. Znači, tok bitke, jer je pregledno, jako je pregledno. Vidi se tačno palmenik gdje su bili mušici. S jedne strane, s druge strane se vidi Medina odakle su ashabi došli. Znači, vidi se klanac kod je poslanik sa osam pobjegao sa ashabima, znači kada se izvukao. Može se vidjeti, ali nema tu namaza, nema tu bereketa, nema tu trpanja kamenja u džepove i nošenja kamenja. Imamo će, svaki put kad dođem da ono brdo sve manje i manje. Ljudi nose sa sobom i misle da sve odatle što je iz Čabe, iz Mekije, da je to korisno i kamen i trlja i po kamenu.
Nema veze odakle je kamen, ovaj kamen je tu gdje je. Crni kamen ne treba uzeti taj komad sa sobom i nositi ga. Crni kamen ostaje uz Kjabu. I to je njegovo mjesto. I kada se braću daju, kada s tim stvarima daju šerijatske dimenzije, onda čovjek ne može skrenuti sa pravog puta i ne može Allah učiniti nepokornost u bilo kom pogledu. Isto tako pored mezarja. Se okreće pored mezarja da dovija ashabima, da se njima obraća u dovi, tako dalje. Da ovdje nešto traži, auzubillah. Od poslanika, sa osam, ne smiješ ništa tražiti. Ništa! Čak ni šefat ne tražiš od njega. Nego ga tražiš od koga? Od stvoritelja te barake od ta'ala. A ne poslaniku daj mi svoj šefat. Ne može poslanik dati šefat. Može ti uzvišeni Allah dati njegov šefat. A i sve kada bi ti mogao dati šefat, kome je preče da se obraćaš? Hajmo uzeti dunjalučki, ne menimo stvoritela ničim. Ničim ga ne poredimo. Uzmite, imate poslovođu, imate šefa. I poslovođa ti može nešto dati, a može šef. Poslovođa ti može dati. No, međutim, je li ta njegova odluka kao šefova? Nikada. A ne poredimo stvoritelja ničim, azeođel. Kada bi mogao poslanik da ti dati šefat, onda je preče opet da se obratiš stvoritelju koji je živ, a poslanik, azeođel, je napustio ovaj svijet. Pa je preče čovjek da se obraća. A kako onda kada ti ne može poslanik, azeođel, to dati i to nije, znači, u njegovoj ruci, ovaj, kao što kažu, oni koji su skrenuli sa dina poslanikovog zalasarme, kada uzvišen je Allah na sudnjem danu presudi ljudima da idu u džehennem, ali ja će biti na vratima džehennema i kaže ne, nazad u džennet. I tako otpadne presuda stvoritelja, a prihvati se presuda Alije. Dalje, tu se može još posjetiti, imaju mjesta koja ljudi često posjećuju, to je kao mjesto na gdje je bila bitka na Hendeku, mjesečica sa dvije kible, tu ljudi odlaze, jel, to isto tako posjete. Mesčid Ebu Bekra, Omara, Ajše, pripisuje se ti mesčid i njima. Znači, ovaj, sve su to mjesta na koja čovjek kada odlazi nema nagradu nikakvu. Ako usput prođe kada posjećuje Uhud, ide na Kuba, ako prođe usput da vidi i da se kaže, to je ta mesečin, tu se desilo to i to, ovdje se negdje u tom predilu se desila bitka na Hendeku, ili trebala biti bitka na Hendeku, tu je negdje bio kanal i tako dalje, ne smeta. No, međutim, da ide posebno čovjek tamo i da se tu, znači, ovaj, zaustavlja i da to, znači, nije od sunneta. Ovdje ćemo samo spomenuti nekoliko napomena, ili dvije napomene imamo, a to je mnoge hađije nastoje da provedu veći broj dana u Medini nego u Mekki. Medina je po prirodi ljepša od Mekke. Mekka je i njena klima je sparina je velika i tako da. Medina je puno prijatnija za boravak i ljepša. I prilaz samoj džami i sve je u Medini nekako drugačije. I onda ljudi više vole da borave gdje u Medini. Što je pogrešno. Namaz u Mekki je vrijedniji 100 puta nego namaz šta u medinskoj džami, 100 puta je vrijedniji. Pa ne treba, znači, tu nagradu da propušta. Jer kada bi čovjek, kada bi se zavjetovao da će boraviti u itikjafu, u poslanikove sa osam džami, može li boraviti u džami u Mekki? Može. A ne može obrano. Spominjali hadis. Sjećate se hadisa. Kaže Allah poslaniče, ja sam se zavjetovao da ću boraviti, ako te Allah oslobodi Meku, da ću boraviti, ovaj, da ću klanjati 2 rekiata u haremu. U Kudsu. Nije harem, prostite. Kuc nije harem. Harem je u Mekki Medina, Kuc nije harem. Boravit ću u Kucu. Kaže, prostite, klanjat ću u Kucu. Kaže, ja sam se zavjetovao Allahu. Ako ti Allah oslobodi Meku, da ću klanjati gdje? U Kucu, mjesto od Laksa. Kaže, klanjaj ovdje. Kaže, ali ja tamo? Pa kaže, klanjaj ovdje. Pa ja sam se zavjetovao, kaže, klanjaj ovdje. Kaže, idan ente u šehnu. Kaže, onda čini kako hoćeš. Pa bi mu namaz u Mekki bio, šta za namaz u Mesjid al-Aqsa-u, zato što je bolji, tako isto namaz u Medini. Ali kada bi zavitao da ćeš klanjati u Mekki, ne vrijedi da klanjaš gdje u Medini. Možemo ovo reći kao čovjek koji ima, jel, treba da abdesti, pa učini gusom, jer učini ono što je veće i bolje.
pa treba znači više vremena da boravi u Meki, po mogućnosti, nego u Medini. Dalje, drugo, mnoge hadžije smatraju da je posjeta Medini sastavni dio hadža. Da je sastavni dio hadža, čak da bi mogao hadžom biti i da ne bude Kabul ako nije došao u Medinu. Što je pogrešno. Medina ništa nema sa hadžom. Hadžskim obredima Medina nije rukn, posjeta Medina nije rukn od hadža. Čak nije ni vađiv. Sunnet mustahab je lijepo da dođeš. Ali znači nema ništa sa... Jer hadž je od 8. do kog? Do 13. Zulhidža, je li tako? Mimo toga, nema hadža. Pa dolazak u Meku i ovu Medinu prije ili posle toga nije sastavni dio hadža. Što se tiče stvari koje je zabranjeno da se čine u dva harema, mislimo na zonu koja šta sveta, koja je zabranjeno znači da se čine određene stvari, došlo je u dva sahiha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ibrahim alejhi selam je učinio Meku svetom i dovio je Meki, a ja činim Medinu svetom kao što je učinio Ibrahim. Pa je Meka i Medina su dva harema po Allahovoj odredbi, tebarake o teala. I zato se kaže, za Kuds se kaže da je treći harem, što je pogrešno. Pogrešno je kazati da je Kuds treći harem. Jer da bi došao, da bi kazali da je Kuds treći harem, moramo šta kazati? Moramo imati argument. Jel u redu? Moramo imati argument. A ne postoji argument koji ukazuje znači da je Kuds ili ono Kudsa da je harem. Pored toga što ima vrijednost posebno taj namaz za 500 namaza ili po drugoj predaji 250, znači nije harem. Isto tako mesdžid Ibrahima Halila nije harem, niti bilo šta drugo na ovom mjestu. Zabranjeno je na ovim mjestima činiti određene stvari koje čovjek treba poznati kada dođe tamo u posjetu. Između ostalog, zabranjeno je da lovi životinje, ptice, da ih protjeruje isto tako ili da pomaže onoga ko to čini. Zabranjeno je da kida bilje, znači i granje, osim ako je to nužda. Zabranjeno je da nosi oružje, znači to mjesto vatreno ili mimo vatrenog oružja. Zabranjeno je da u Mekki da uzima nađenu stvar osim da je vrati njegovom vlasniku. A ako je tu čovjek koji stanuje, onda on ima drugi jeli propisa kod stanovnika Mekki. I to je došlo u hadis koga bilježe Buhari Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Mekku je Allah učinio svetom na dan kada je stvorio nebesa i zemlju. Pa ona je sveta njegovom odredbom do sudnjega dana. I u njoj nije nikome bilo dozvoljeno da se bori čak ni meni, osim jedan momerat u jednom danu, pa je nakon toga zabranjena svakome, znači za borbu. U njoj se ne može kidati granje i ne može se protjerivati, ne mogu se protjerivati životinje da se love, jeli? Niti će se uzimati nađena stvar, osim da se vrati vlasniku. Niti će se trgati trava. Pa je rekao El Abbas, Allahov poslaniče, osim žukve, kaže, ona koristi kovačima i ljudima. Kovačima da njome šta? Osuše i potpaljuju vatru, znači kao gorivo kovaču, a čovjek koji je njima koristila žukva za pokrivanje kuća. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim žukve. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Džabira, koga bilježi ima Muslim, kaže, nije halal nikome, nije dozvoljeno nikome da nosi oružje u Mekki. I došlo je od Alije radijallahu ta'ala anhu, predaj koji bilježi Abu Davud i koja je vjerodostojna, kada je poslanik sa osam upitan u Medini, rekao je: neće se trgati njena trava i neće se loviti životinje i neće se uzimati nađena stvar, osim onaj ko želi da oglasi tu stvar i da je vrati njenom vlasniku. I neće nositi oružje, niti će se boriti. Neće nositi oružje za borbu, znači u Medini. Niti će kidati drveće, osim
od drveća, lišće koje je potrebno da nahrani svoju jahalicu. Znači ono što je nužno. Pa ko uradi nešto od ovih stvari koje su zabranjene, učinio je grijeh, mora se pokajati, mora Allah istighfara tražiti. Osim onoga ko ubije životinju. Takav mora pored istighfara šta? Zakljuti životinju koja liči njoj po kome slu, jel, čemu smo reći. Govorim. I ovim smo završili hađ i umru. Time smo završili i obredoslovlja. Završili smo, znači, taharet, namaz, post, zekijat i hađ. Nakon toga nam slijedi poglavlje zakljuti i zavjet. Molim Allah te barak je otala da ovo što smo kazali ovih proteklih nepunih 5 godina bude dokaz nama, a ne protiv nas. I da ovo znanje koje učimo bude radi njegovog lica, njegovog zadovoljstva i da ove ovdje halke ne budu ni zbog čega drugog, nego s ciljem i namjerom da odovolimo našim stvoriteljima za ođeli, da se poučimo svoj vjeri, da je možemo ispravno praktikovati. I neka niko, braćo, ne pomisli ovo što govorimo i što čujemo, da je nešto puno čuo ili naučio. Znači sve ovo što smo kazali, ako je neko slučajno sve na pamet naučio, ako je, neka ne pomisli da je nešto naučio. Neka ne pomisli nikako da je nešto naučio. Jer ono što smo kazali, ne znam da li se može ikako u procentima izraziti što smo mi kazali. To je kao kap da si uzeo iglu, umočio u more, izvadio i ostalo malo vlažna igla. To je to, ništa više od toga. Može samo biti manje. Da ne bi neko pomislio, mašala, sad sam i taharet, i namaz, i post, i zekijat, i hađ, sve smo to prešli. Nisi ništa prešao. Da drugi put kreneš, isto ovo vidio bi da ima dosta toga što se zaboravio, s jedne strane, a ono što se može kazati, što mi nismo spominjali, što sam ja izbjegavao da spominjem zbog, znači da ne budemo, da se ne širimo previše, bojim se desetinama i desetinama, možemo kazati stotinama puta više od onoga što smo kazali. Allahu te ala, sallallahu alejhi ve sellem, wa ala alihi wa sahbihi.